prvih dana aprila, kada je krenula vakcinacija AstraZenecom, ispred muzičkog centra u Podgorici bili su dugi redovi. Posljednjih dana stolice za čekanje u redu su uglavnom prazne. U prvoj nedelji kad je krenulo, bilo je čak preko 100 pacijenata po doktoru. Ja danas možda nisam sigurna, možda oko 35-40 je bilo. Tako da je mnogo, mnogo manje u odnosu na početak. U početku kad smo počeli prošle nedelje, radili je 4 ekipe u prvoj i u drugoj smjeni. Sad sam samo ja. Već je bila zainteresovanost u početku, a sada blago, da kažem, opada. Evropska agencija za lijekove potvrdila je u međuvremenu da postoji veze između vakcine AstraZeneca i rijetke pojave krvnih ugrušaka kod nekih pacijenata, ali je naglasila da su koristi od vakcine i dalje veće od rizika. Naši doktori kažu da mlađe osobe u Crnoj Gori uglavnom nemaju strah od nuspojava. Mlađe osobe, osobe koje su vezane za Evropsku uniju zbog putovanja, zbog posla, nemaju problema i stvarno dolaze i primaju. Ne boje se nikakvih kontraindikacija ni neželjenih dejstava. Ukupno 15.303 građanina Crne Gore primilo je AstraZenecinu vakcinu od ukupno 24.000 doza koliko je stiglo u Crnu Goru. Iz Ministarstva zdravlja zato tvrde da građani uglavnom ne odbijaju ovu vakcinu, ali da naravno ima sporadičnih slučajeva u kojima se odlučuju da sačekaju neku drugu. A neka druga vakcina prima se u sportskom centru Morača, gdje je u toku revakcinacije uglavnom starih sugrađana koji su primili kinesku vakcinu. Tu je naša ekipa zatekla nešto drugačiju situaciju. Zašao danas da primim ovu drugu. Bolje ja to da primim kad cijeli narod ono prima, tako pa me nije to uraditi. Čim su vakcine počele, ja sam se prijavila. Ovo što pričaju, svašta ovo nije dobro. Kad su donijele da se prima vakcina, ima da se prima i završena priča. Trenutno je oko 90.000 građana zainteresovano za vakcinaciju. Više od 36.000 primilo je prvu, a preko 7.000 drugu dozu vakcine. U međuvremenu i reis Islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifat Fejzić, pozvao je vjernike da se vakcinišu protiv koronavirusa, navodeći da vakcina ne kvari ramazanski post koji traje narednih mjesec. Istu poruku šalju i doktori. Moja preporuka je da je svaka vakcina dobra i da je bolje vakcinisati nego da strepimo. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović ranije je najavila da oko 20. aprila u Crnu Goru stiže preko 200.000 kineskih vakcina, te da se u međuvremenu očekuju i nove doze AstraZeneca, ali i dolazak Pfizerovih i ruskih vakcina.